Najljepši biser krajine, Nacionalni park Kozara, i ove godine okupio je veliki broj posjetilaca. Na to je ponosan Dragan Romčević, direktor Nacionalnog parka. Novogodišnji prijem za saradnike, pojedince, kolektive i predstavnike medija bio je prilika da se sumiraju rezultati na izmaku još jedne uspješne godine. Mi smo ove godine, kažemo, stvarali još jedan rekord i premašili ovu brojku od 100.000, što je nam bio glavni cilj već nekoliko godina. Evo, do sad smo mi imali oko 102.000 posjetioca, nadamo se još nešto malo, ali u svakom slučaju možemo biti zadovoljni sa posjetom Nacionalnom parku, pa evo, samo da imamo cilj da sljedeću godinu ponovimo ovaj rezultat. Radi razvoja turizma i stvaranja povoljnih uslova za odmor i rekreaciju, godinama uposlenici pripremaju park za posjetioce. I ove godine je urađeno dosta toga. Zajedno sa turističkom organizacijom i klubom ekstremnih sportova uradili smo trim stazu za odrasle, urađena je još jedna trim staza za djecu. Uz podršku Fonda za zaštitu životne sredine i energetske efikasnosti uredili smo jedno izvorište i izletište. Pa evo, to je otprilike nešto što su neki noviteti u Nacionalnom parku. Nadamo se da ćemo i sljedeće godine uraditi još nešto novo, tako da svi oni koji dolaze u Nacionalni park mogu naći nešto za sebe i biti zadovoljni. Ove godine izvođeni su radovi na skijaškom terenu. U Nacionalnom parku skijašima poručuju da će uslovi u ovoj sezoni biti mnogo bolji, te da samo čekaju snježne dane.